a Beogradski pionirski park u Košutnjaku domaćin je trke sa preprekama. U 10 sati počinje trka za decu predškolskog i školskog uzrasta, a u podne kros trka namenjena svim rekreativcima. Na Adi Ciganliji otvara se nova triatlon sezona. Gledate Beogradske vesti. 21. majsko jutro u Beogradu vedro i prijatno, tokom dana pretežno sunčano, krajem dana i uveče moguća kiša u pojedinim delovima grada. Maksimalna temperatura oko 31 stepen. Tokom radova na šinama u bulevaru Vojvode Bojovića u zoni okretnice Donji grad u toku noći trasu su promenili tramvaji sa linija 5, 10 i 11. Izmena će važiti do ponedeljka rano ujutru. Zbog Final Fora, završnog turnira Evrolige, od podneva do sutra do 1 sat posle ponoći, zatvaraju se delovi ulice Španskih boraca i bulevara Zorana Đinđića. Trasu će promeniti autobusi na linijama 17, 68, 70 i 74. Zbog radova, popodnevni vozovi iz Užica i Niša saobraćaće danas do Resnika, gde putnici presedaju u autobuse do Beograd centra. BG vozovi na relaciji Ovča-Resnik večeras će iz Ovče voziti samo do Karađorđevog parka, a neki polasci potpuno su ukinuti. Sutra, rano jutarnji BG vozovi iz Zemuna za Mladenovac polazići iz Resnika, dok je polazak iz Mladenovca za Zemun u 5.10 privremeno ukinut. Tokom radova do 5. jula po fazama zatvara se deo kolovoza u bulevaru Oslobođenja od Beranske do Crnotravske i ulice Save Maškovića. Zbog demontaže krana tokom vikenda zatvara se deo ulice Borislava Pekića. U isto vreme zatvorit će se saobraćaj i u Dravskoj. Do kraja maja radit će se i u Zemunskoj ulici Cara Dušana prema Pupinovom mostu. Do 16. juna radit će se po fazama u Kovinskoj i Dolovskoj ulici i na delu Zrenjaninskog puta. Od 11 do 14 sati na Filološkom fakultetu održat će se infodan za buduće studente. Ovog vikenda u gradskoj čistoći dani otvorenih vrata za najmlađe. Na piknik terenima Ade Ciganlije od 10 sati tradicionalna turistička, gurmanska i porodična manifestacija Čukarička ferijalna roštiljada.